Ukoliko Crna Gora pokaže jaku volju da ispuni sve preduslove. Ova optimističko predviđanje je zasnovano na činjenici da ne postoje veće prepreke na putu ka Evropskoj uniji, osim možda onih koje Crna Gora može sama da ukloni. Ovo su, na primjer, nedostaci u pravnim procedurama, korupcija i postojanje organizovanog kriminala, kao što je već danas pomenuto. U junu 2012. Crna Gora je počela pristupne pregovore sa Evropskom unijom. Crna Gora svakako lobira u Briselu, pokušava da ubijedi zvaničnike država članica Evropske unije da podrže pristupanje Crne Gore. Igru bi trebalo uskoro dobiti ukoliko se ostvari podrška Francuske i Njemačke, ali sada bivša predominantna uloga Njemačke mora da se ispita. Klasični panslavizam 19. vijeka i s početka 20. vijeka je prošlost. On je samo pomogao Ruskom carstvu da proširi svoju sferu uticaja u Evropi, ali i ovdje. Ali čini se da, bar meni se tako čini, da postoji sada jedan novi panslavistički pokret, panslavizam, koji je više lociran u srcima Slovena nego u njihovim mozgovima. A nadajmo se da će ovo osjećanje dobiti podršku Hrvatske, siguran sam, Bugarske, također sam siguran, i također višegradske grupe, možda uz izuzetak Mađarske. Najbitnije je da Crna Gora nema nikakvih otvorenih pitanja, po mom mišljenju, sa svojim susjedima. Svađe sa susjednim zemljama su nešto što nikako ne smijemo imati. Zaista, Evropska unija će i nikada ne smije da prihvati kandidate koji imaju nesuglasice sa svojim susjedima. Taj rizik je veliki jer jedan bivši kandidat koji je sada postao članica nastavlja da se svađa, a da teško je otarasiti se takve zemlje kao što primjeri pokazuju. Često težak put ka Evropskoj uniji jeste veliki izazov za zemlje kandidate. Vlada koju podržava velika većina građana će pregovarati poziciju iz pozicije snage, jačine. Stoga će biti jako dobra strategija da se traži od građana da pruže što veću podršku, a posebno oni koji 2006. godine nisu glasali za razdvajanje, odnosno izdvajanje iz zajednice Srbije i Crne Gore. Ali ovaj problem ne postoji više, odnosno neće više ni postojati kad Crna Gora i Srbija postanu članice Evropske unije istog datuma. I to bi možda mogao da bude mogući završetak tog procesa. Hvala vam na pažnju.